بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Draga braćo, cijene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Dobrodošli na još jedno druženje, na još jedno predavanje koje ovaj put za vas pripremio i organizovao druženje Oaza u saglasnost Međusa islamske zajednice Tuzla. I prije svega želim da vam se zahvalim što ste se odazvali u ovolikom broju i uistinu mi je čast što se nalazim večeras u ovakvom društvu. Večerašnje predavanje, kao što ste upoznati na temu Put uspija, će nam inšallah letala održati naš uvaženi alim i cijeni profesor dr. Safet Kuduzović. Hvala Allahu Đelešanuhu koji nas je počastio jednim ovakvim druženjem i čast nam je gost cijenog alima i uvaženog profesora koji će večeras sigurno prenijeti bar dio znanja s kojim ga je Allah Đelešanuhu počastio. Ja sam ubijeđen da većina vas je upoznata s našim večerašnjim gostom, ali evo ja ću pokušati u par rečenica reći nešto o profesoru dr. Safetu Kuduzoviću, mada se o profesoru može čitavo jedno predavanje pričati. Profesor dr. Safet Kuduzović jeste jedan od najistaknutijih i najuvaženijih alima i predavača na prostoru Bosne i Hercegovine, pa i šire. I uistinu je čovjek čije riječi prate i djela. Svoj magistarski rad završio na Jordanskom univerzitetu, dok je svoj doktorski rad odbranio odličnom ocjenom na univerzitetu Mekka El Mukerema u Džedi 2013. godine. Profesor Safet Kuduzović je autor sljedećih dijela, svojstva poslanikovog, sallallahu alejhi ve sellem posta, pravni propisi dženaze, džuma namaz, pravni propisi, odlike i propis namaza u džematu, Kurban i Akika, pravni propisi, fetve, pravne decizije, čudesni svijet snova, hađ i umra. Pored navedenih dijela, dr. Safet Kuduzović je autor mnoštva, pa i na stotine audio i video predavanja dostupni na internetu, na različitim web portalima. Bio je konsultant u prevođenju mnogih dijela s arapskog jezika, jedan je od redaktora Buharijeve zbirke hadisa. Trenutno živi i djeluje u Sarajevu, aktivan je na prostoru cijele Bosne i Hercegovine, brojnim evropskim zemljama, kao i Austriji, gdje obnaša periodičnu funkciju imama i hatiba u gradu Lincu. Ja sada riječ prepuštam profesor Gulj. Inna alhamdulillahi ta'ala, ahmeduhu, ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Ja se zahvaljujem udruženju Oaza kao i administraciji ove lijepe džamije koji su mi večeras dozvolili da budem vaš gost. I zahvaljujem se vama svima koji ste se odazvali večeras i odvojili svoje dragocjeno vrijeme da se zajednički družimo u želji da naučimo nešto što će nam koristiti kod našeg gospodara Azevođa. Mi često, draga moja braća i poštovane sestre, smetnemo s uma jednu činjenicu koje smo svjesni, a to je da su blagodati našeg gospodara prema nama puno veće od toga da se mogu pobrojati ili da ih čovjek može zamisliti. Blagodati gospodara Azzawajal koje vidimo, ne bismo ih mogli pobrojati. A one koji ne vidimo i oni kojima ne pridajemo pažnju, a svrstavaju se među najveće Allahove blagodati prema čovjeku su još brojnije. Nema sumnje da je najveća Allahova blagodat prema čovjeku to što ga učinio muslimanom. Nema veće blagodati za čovječanstvo od toga što je uzvišeni Allah objavio
knjige i poslao poslanike, da pouče ljude i da im ukažu kako će doći do Allahovog zadovoljstva. Kako je rekao naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu koga bilježi Imam al-Bejhaqi u svom djelu Šu'bul Iman sa dobrim lancem prenosilaca, kaže: nisam ostavio ništa što vas približava Allahovom zadovoljstvu, a da vam nisam to pojasnio. I nisam ostavio ništa što vašeg gospodara srdi, a da vas nisam na to upozorio. Pa je blagodat da čovjek ne mora lutati po tamama, nego ima svjetlo i jasan put za koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: la jezigu anha illa halik. Iz tog puta neće skrenuti, neće ga napustiti osim pravi nesretnik. Pa su blagodati velike, ali ta glavna, krucijalna blagodat, blagodat Islama, o njoj valja pričati. I o njoj valja govoriti. Jer čovjek koji zna za sebe da je musliman, kako se je rodio, zna da je šta? Ne zna ništa drugo. Ja sam Muhammed, ja sam Mustafa, ja sam Jusuf, kako me je babo rodio, i od uvijek osjećavam se kako? Muslimanom. Možda nekada nisam praktikovao vjeru, ali sam htio pokazati da sam musliman, ili tako? I onda šta uradim? Istetoviram sebi mjesec i zvijezdu na prsima, ili tako? Da svako zna da sam ja šta? Naročito kada krenem na more, da se to vidi, ili tako? Da sam ja dobar musliman. Pa je čovjek to gajio u svojoj duši, ali nije to znao ispoljiti na ispravan šta? Način. Pa je pripisivanje ummetu poslanika, sallallahu alaihi wasallam, ummetu Islama, najveća znači čast za čovjeka. I stoga je čovjek dužan da ima tu činjenicu na umu, da je musliman. I da je uzeo osnovnu, najbolju stvar je uzeo. Nakon toga, šta god da te prođe, ne smetati. Neće to štetiti. Od dunjaluka, šta te god prođe, ti imaš osnovu. I osnova je pri tebi. Pa su blagodati gospodara, znači prema ljudima, velike. I te blagodati se, znači, ogledaju u njegovom azeođele slanju svojih poslanika, a nama našeg poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Međutim, mi danas vidimo isto tako da imaju nasrta i na ljude, nasrta i na vjernike. Ovih ili onih oblika, iz različitih pobuda, postali su danas vjernička populacija, je postala poligon da se na njoj vježbaju zlonamjernici. Kakvi god vrsta i boja i dimenzija bili. Ne samo što se vježbaju na nama, muslimanima, nego se najgora stvar u tome je što se vježbaju na našoj vjeri. Pokušavaju. Pa se dovode upitnim propisi koji nikada nisu bili predmet razilaženja kod islamskih učenjaka. Oni su, znači, na meti tih zlonamjernika. A to ima svoju pozadinu. Razlog tome je što nema stražara, nema čuvara. Koliko ovaj ummet naš, koliko ima uleme? Nema ih ni 5% koliko bi ih trebalo biti. Ni 5% ih nema. Pa kada nestane čuvara, onda su granice slobodne i onda zlonamjernici prelaze te granice, znači, i na sreću. To nije bilo tako u vrijeme odabranih generacija, kada se znalo gdje su granice i znalo se čovjeku dokle smije ići. Imam Dari mi je zabilježio u svome sunenu na dva mjesta i zabilježili su to drugi učenjaci, da je bio čovjek koji se zvao Sabir al-Iraqi. I da je jednoga dana izišao sa vojskom, Ebu Musa Lešar je bio nadređen, pa je pitao, kaže, šta znači ozarijati drva? Allah se kune vjetrom koji duva i koji prašinu raznosi i diže prašinu, znači. On se kune time. Allah se može zaklinjati čime želi. A mi možemo samo Allahom uzvišeni. Pa je Ebu Musa Lešar, Abdullah ibn Kajs, napisao je pismo
Omeru u Medinu. Kaže, pita me čovjek šta znači ovo zarijati zarva. Kaže Omer, kaže, pošalji ga meni. Pošalji ga u Medinu. Kaže, stavi ga na devu koja je tvrda, koja ima tvrdo sedlo. Da se što više izmori u putu. Iz Egipta dok dođe, pošalji ga meni, kaže. Pa kada je došao, Omer je uzeo štap i izudarao ga dobro. Pa ga je pustio da prođe jedno vrijeme da se oporavi. Pa ga je ponovo pozvao, pa ga je ponovo izudarao. Pa ga je pustio jedno vrijeme. Pa ga je ponovo pozvao, kaže, vladaru pravovjerni, stani, kaže. Ako ćeš me ubiti, kaže, lijepo ubi. Na lijep način. A kaže, ako me hoćeš liječiti, kaže, ja sam se izliječio. Izišlo iz glave ono što sam pitao. Dobro, ovaj čovjek je pitao šta znači kuranski ajet. Šta je u tome sporno? Zar nekome od vas nije dozvoljeno pitati šta znači kuranski ajet? Ma dozvoljeno je pitati, ali ovaj čovjek nije pitao želeći. Oni su bili Arapi, oni su razumijevali Kur'an kako je dolazio, razumijevali ga, nisu im bili potrebni tumači pored njih u tom općem globalnom shvatanju riječi. To je njihov jezik kojim su pričali. Ali je ovaj čovjek htio nekakvo značenje koje je iza zavjese, iza zastora. Ti razumiješ ovako, ali ima nekakvo drugo tamo značenje koje treba da razumije samo jedna populacija ljudi. Pa za mene iz Kur'ana vrijede jedni propisi, a za tebe vrijede drugi. Kur'an je objavljen svim ljudima podjednako. Bio on poslanik ili bio sidik ili bio šehid ili bio najbolji kakav god da bio, Kur'an je objavljen i svi ulazimo u isti propis. Pa je traženje ovoga čovjeka, znači, on je tražio nešto u šerijatu što nije bilo poznato, znači najbolje generacije muslimana. Ima li tu nekakvo skriveno značenje koje niko ne zna? Pa je Omer zabranio da ljudi komuniciraju sa njim. Pa kada je nakon toga se vratio i popravio i te obe došao, onda je, pogledajte Omera, nije to bio, možda je čovjek pitao misleći stvarno da ima nekakvo dodatno značenje. Međutim, Omer je ta vrata zatvorio, presjekao i tu je završen. Toga danas nema. I zato ljudi dođu i pričaju i govore, znači, čujem jednog od njih, kaže, danas žena ne treba da dobiva znači, duplo manje nasljedstva kada je u pitanju, ili tako, djeca kada su u pitanju. Kažu zato što žena danas radi, izlazi, privređuje i tako dalje. Propisi se mijenjaju koji nikada nisu bili predmet razilaženja među učenjacima. Druga je stvar, fikski propisi oko koji se ulema razilazi, to je otvoreno ljudima da gledaju, da ičtihade, da svako odabere mišljenje koje vidi ispravnije ako je on, jel tako, stručan za to. To nije sporno. Međutim, dirati u one osnovne, znači temeljne šerijatske postavke, to je razlog tome što nema, znači, dovoljno čuvara vjere. Jer nekada kada su bili ti čuvari, te su granice bile jasne i niko im nije mogao prilaziti. Mi danas čitamo knjigu, uzmeš knjigu i čitaš knjigu. Možda je autor zbog te knjige 20 ili 30 godina hodao po zemlji i pisao. Ibn Hadžar al-Askalani je pisao svoje djelo Elisabe Fitemizis Sahabe 40 godina, štampano u 4 dijela. 40 godina je pisao to djelo. Ebu Ubejd el-Kasim ibn Selam, koji je umro 224. hidžreske godine, napisao svoje djelo Karibul Hadis, koje je štampano u 2 dijela, 2 knjige. Pisao je 40 godina. Svaki harf stavlja se na vagu, svako slovo na vagu koja važe kao vaga za zlato ili preciznije od toga. Imam Malik je cijelog života dodavao muvetu i izbacivao iz muvete. Koliko muveta ima? Jedan dio. Ako je štampana sa kakvim komentarom, bit će u 2 dijela. U protivnom, to je jedna knjiga. Cijeli život je pisao. Kažu za Ibn Asakira, koji je napisao historiju grada Damaska, kažu da je živio duže, on je živio samo 72 godine, kaže, mi bismo kazali da je pisao je 100 godina. To su bili čuvari, znači. Čuvari na granicama. I ti uzmeš danas Buharin Sahih, koga je pisao preko 20 godina, čitaš ga ispred tebe, pročitat ćeš ga za mjesec, dva, tri, i ne znaš šta je taj čovjek podnio
i kakvu tegobu i kakav teret je sebi stavio na leđa i kakve muke, znači, na kakve muke nailazio dok je napisao to djelo. Tako je po pitanju, znači, svega. Pa su ljudi ulagali veliki trud da bi originalnost vjere bila sačuvana i da bi došla do nas kao takva. Ima jedan učenjak koji se zove Baqi ibn Mahlad. On je napisao musned svoj, najveći musned u islamu koji je napisan i on je izgubljen, nema ga. On je živio u Endelusu. Endelus to je današnji, južni dio današnje Španije. On je prešao, on je dva puta putovao da bi stjecao nauku. Jedan put je putovao 20 godina, drugi put 14. 34 godine je poveo hodajući po dunjalu. Prešao je iz Španije preko Moreuza, je li tako, u sjeverni dio Afrike, preko sjevernog dijela Afrike se prepješačio, znači, Libiju cijelu, Tunis, vamo prije, Egipat, do Šama, od Šama nazad, gore do Bagdada. 34 godine hodao po zemlji, za 34 godine nikad nije uzjahao jahalicu. Sve na nogama. Prešao. Sve na nogama. Da ti neko kaže, hajde, od do Sarajeva pješce, rekao bi gospodaru, uzmi me sebi. Draža mi je smrt, nego da ja idem do Sarajeva pješce. Znači, i šta je bilo? On je krenuo radi imama Ahmeda, da sretne imama Ahmeda, da sretne tu veliku zvijezdu Islama, ako možemo tako kazati. Došao tamo, kad ono El Mu'tasim bičevao imama Ahmeda i zabranio mu da priča ljudima, nema predavanja, stani, molim te za... Imao je kućni pritvor, samo iz kuće u džamiju, iz džamije u kuću i to je ništa više od toga. Pa mu kaže, pa dobro, ja sam došao, kaže, vidiš hal, vidiš kako je, kalifa ne da, ja pričat ne smijem. Ali kaže, naćemo nešto drugo. Ima drugo jedno rješenje. Ti dođi, kaže, svaki dan meni na vrata, pokucaj, ja ću otvoriti vrata i kao da tražim dinar, dirhem da dam, ti si prosijak, navodno, i ja ti dam dinar dva, u to dok ti dajem, ja ću ti kazati par hadisa sa lancima prenosilaca, ti zapamti, piš. Pa se tako radi. Trud koji razum čovjekov ne može zamisliti, koji su podnijeli, znači, trud da bi očuvali našu vjeru. Meni i tebi, jer su znali da mi to ne možemo. Znali su da mi volimo rahatluk, da volimo da je veselo, je tako. Ne volim plaho truda nekakvog iznoja, nije to za nas. To je za nekoga drugog. Pa je uzvišeni Allah poslao generaciju muškaraca. E to su bili muškarci. Ne kažem da danas nisu muškarci. Ali ako čujete danas da je neko od muškaraca dobio mjesečni ciklus, nemojte se iznenaditi. To je generacija bila koju Allah poslao da čuva. To su bili lavovi Islama. Čuvaju vjeru i 34 godine hodati na nogama po zemlji, to je kod njega bila... Ima jedan učenjak koji se zove Muhammed ibn Abdul Baqi. On je došao u Meku da stječe nauku. I bio ogladnio, nema šta jest, pa izišao na ulicu, gleda, ne bi li gdje našao parče hljeba na ulici da jede. Ne bi li mu ko šta dao. Pa je našao jednu kesu, otvorio, a u njoj biser, kaže, kakvog moje oči nikad vidjele nisu. Biser veliki. Kaže, pa sam ga uzeo od njega u kuću. A nađena stvar u Meki ima poseban propis. Nađena stvar u Meki ima poseban propis, da sad ne ulazim u, to ne zanima ovdje. Pa je unio, pa je čuo čovjeka nakon toga, kaže, ko je našao vreću sa biserom? Dobit će, kaže, 500 dinara. 500 dinara je 5000 dirhema. On možda toliko para nije imao, cijela njegova uzlazna loza, nikad toliko para imala nije. 5000 dirhema. Kaže, pa sam izišao napolje, kaže, kad slijep čovjek, slijepac izgubio kesu u njoj biser. Kaže, tvoje jeste. Pa sam mu vratio, kaže, evo ti 500, kaže, neću. Nema šta jesti, kaže, neću. I ostavi i slijepca i biser i ode. Nije ništa ti uzeti. Završio, obavio svoju potrebu u Meki što imao, stjecao nauku koliko je mogao. Nakon toga ukrca se u lađu, oni njegovi ahbabi, i krenu nazad kući.
more se uzburka, razvali lađu i svi se poguše. Svi se utope osim njega. On je ostao na jednoj dasci, držao se za dasku jednu i tako se valovi igrali i izbace ga na jedno jezero. Oprosti, na jedno ostrovo. Vidio tu na ostrovu džamiju, pa je otišao u tu džamiju. Kada je ušao u džamiju, klanjao namaz, vidjeli ljudi da lijepo uči, kažu, što ti misliš da ti budeš nama efendija ovdje? Imam da nam budeš. Kaže, ne bi ja, nisam ja, kaže, ja sam ovdje u prolazu. Ja sam ovdje u prolazu, ne želim. Kažu, znaš ti pisati i čitati? Kažu, kaže, hajde nas uči, dat ćemo ti, i za to ćemo dati nadoknadu. Pa je učio, pa su mu plaćali. Kažu mu, što ti misliš da mi tebe oženimo? Da oženimo? Kaže, ne bi ja se ženio, ja nisam, kaže, zbog toga došao, to mene ne zanima. Kaže, moraš. Nemaš izbora. Moraš. Pa su mu doveli jednu jetimku. Djevojku koja je jetim. Kažu, evo je, kaže, djevojka, i to će, kaže, biti tvoja žena. Pa su je doveli na dan svadbe, kad su je doveli, ispred njega je doveli da je vidi, a na njenom vratu onaj biser što je našao u Meki. I ona je stala ispred njega i on sad samo gleda u biser. Ona ništa gleda, hoće li u nju pogledati, njemu je oko zapelo. Jel? I počne ona plakat. Pa kažu prisutni, a boji se Allaha, kaže, ti si učen čovjek, slomio si srce djevojke, te baš gledati u nju, ne u biser. Kaže, ja i taj biser, kaže, imamo jednu priču zajedničku. Pa ispričao im što se desilo s tim biserom. Pa su počeli tekbirati, svi prisutni. Kažu, 3 dana, kaže, prije nego što je njen babo umro, kaže, on je dovio, digao Allahu i ruke, dovio, kaže, Allahu, pošalji mi, kaže, onoga momka što je našao biser, kaže, da za njega udam moje dijete. Pa je oženio je, dobio sa njom 2 sina, pa je ona umrla. Pa je on nasledio biser sa sinovima. On nasledio biser sa sinovima. Znači, sinovi su dobili dio, a on je dobio šta? 1/4, je li tako? Jer muž iza žene može uzeti 1/4 ili polovinu, a ona iza njega 1/4 ili 1/8. Pa su umrli sinovi, pa je on nasledio biser. Nije htio biser, nije htio uzeti ni nadoknadu u Meki, nakon toga došao biser njemu u ruke. Ali nam je cilj da kažemo koliko su ljudi podnijeli taj... Ibn Abi Hatim al-Razi. Ebu Hatim al-Razi, njegov sin Ebu Hatim priča, to govori to u svome dijelu, Al-Jarh wa Ta'dil, spominje, da je njegov babo prešao 5000 km na nogama u potrazi za znanjem i nakon toga prestao više brojati do sadlom. 5000 km prešao je, izišao je jedne prilike u lađu, ukrcao se sa svojim prijateljima, Ebu Zuhair, bio je sa njim, i bio je sa njim jedan šejh iz Nejsabura, pa su bili u lađi 3 mjeseca se valovi sa njima morski igrali, ne znaju nikuda ništa, nema orijentira, nema kompasa, nema centrale da se javiš, ne može se nikome požaliti. Pa se jedno večer odžunupio. Pa ne zna šta je. Pa su ga vezali konopcima, pa ga spustali u more da se kupa, pa ga vukli nazad. Ne zna plivat. Kaže, ne znam plivat, pa su ga vezali. Pa je izišao nakon toga na ostrvo, izišli, nemaju ništa. Pa su prvi dan išli, jeli ono što ostalo hrane, drugi dan živjeli u vodi, 3., 4. i 5. dan nisu ništa, pa je pao Ebu Zuhair, pa je nakon toga pao Ebu Hatim al-Razi, on je svijestio se. Pa je otišao ovaj šejh iz Nejsabura, gledao, pa vidio nekakvu lađu, pa su došli pa ih polijevali vodom da ih dignu. Ljudi se izlagali smrću, znači smrti se izlagali i naporima kakve naši razumi ne mogu pojmiti. Zbog čega? Znači da bi ljudima dostavili vjeru. Da bi ta vjera imala svoju originalnost. Kaže Omer ibn Hafs, bili smo sa Buharijom u Basri, pa nam se izgubio, par dana nema Buharije. Kaže, pa smo otišli u jednu napuštenu kuću, kaže, pa smo ga našli unutra, a on nema nikako odjeće. Sakrio se i neće, nema odjeće. Prodao svoju odjeću da bi se kupio papir da može pisati hadis. I ostao bez odjeće.
Kaže Ali ibn Harb, došli smo kod Zejda ibn al-Habbaba. Pa nam je, kaže, pričao hadise iza zastora. Nije mogao izaći, kaže, pred nas kad nema odjeće. Najveći učenjak tu nema šta obući nikako. Kao od majke rođen, sjedi i priča im hadise, a neće da iziđe pred njim. Imam el-Hazimi je svako veče, od najveće do jutra pisao hadise. Možete vi zamisliti šta znači pisati hadise u svijeću? Gledat po sahata u svijeću je gore nego biti pod našim ovim čak i vještačkim svjetlima, ne znam koliko dana. Ibn Kesir je pisao svoje dijelo Džamiul Mesanid, koje je štampano u 34 toma. Kada ga vidiš, prepadneš se koliko je knjiga. Pisao ga i oslijepio zbog tog dijela. Kaže, oslijepio sam pisajući to dijelo zbog svijeće. Ovaj Hazimi svako večer ustajao i pisao do sabaha. Pa se porodica njegova zabrinula za njega. Kažu slugi, ne daj mu više ulja. Ne daj mu više ulja za fitilj da može. Pa je došao jedno večer, kaže, donesi mi ulja, kaže, da upalim. Kaže, nema ulja. Bilo ulja, ali on sakrio. Nema ulja, kaže, nema ulja. Pa je ustao, abdestio se i klanjao do sabaha. I hoće pisat hadise, hoće klanjati. Neće dan gubiti. Šejh Albani, učenjak, on vam je otprilike Buharija našeg vremena, rahimehullahu teala, kada je u pitanju hadis i hadiska nauka. On je hodao po ulicama i tražio papiriće, sakupljao da bi na njih pisao hadis. Nije imao para da kupi, šta? Da kupi sebi papir. Pogledajte trud koga su, znači, ulagali učenjaci da bi ostala naša vjera ovako kako jeste. I zato je jedne prilike je bila, bio jedan je bio simpozij. Na njemu je bila jedna kršćanka prisutna. Pa su govorili, bio je simpozij na temu ljepote islama. Pa kada su pričali, govorili, učenjaci govorili da je, ne znam, šehovi pričali o ljepotama islama, javila se ona, kaže, mogu li ja, kaže, nešto kazati? Kažu, reci. Kaže, ako je to tako kao što vi govorite o islamu, kaže, vi ste muslimani, kaže, najveći nepravednici na zemlji. Nema zalima, već i od vas. Pa kažu, kako mi možemo biti zalima? Pa ovdje naše vjere. I smo mi zalim, drugi zalim. Ne, kaže, vi ste zalim. Zašto? Kaže, zašto tu vjeru ne širite među ljudima? Zašto vi ne govorite, taj lijepi islam, zašto ga ne dostavljate ljudima? Zašto šutite? Jer koliko imate ljudi koji nikad nije čuo za islam? Znao islam ono što mu prezentira tamo neko koji onako zna kako će prezentirati islam i gdje će pokazati, jeli, i on će tumačiti na način kako, jeli, želi da bi iskrivio sliku islam. Pa je blagodat islama, znači čovjek kada treba da ide ulicom, da sam sebi govori ja sam musliman i da budeš ponosan time. Te neko, moj da ti neko priča da ti govori da si ti stidiš njega kako si musliman. Pojaviš se negdje, dođeš na mjesto, trebaš da obaviš namaz, na autobusu, na aerodromu dođeš, staneš tu gdje jesi, proučiš ezan i klanjaš. Ja Allahu klanjam, padam mu na seždu, ja sam ponosan, što klanjam gdje niko ne klanja, Allahu i na seždu mu ne pada. Ja se svoga islama ne stidim. I islam ne može ljudima donijeti nego dobro. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi imam Tirmizi i bilježi ga Buhari u svom dijelu Mufred i Ibn Mađe od Ubejdullaha Ibn Mihsan al-Hatmi radijallahu anhu, kaže: men asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi yamliku kuta yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bi hazafiriha. Kaže, ko od vas ustane miran, siguran kada je u pitanju on i njegova porodica, znači sa strane bezbjednostne, niko te ne dira. I zdrav si, i imaš šta da jedeš za taj dan. Imaš hranu za taj dan. Imaš pored sebe kilogram hljeba, imaš, ne znam, kilogram, litar mlijeka. Imaš šta jesti za taj dan da jedeš. Kaže, feke ennema hizet lehu dunja biha da firiha. Kaže, kao da mu je neko ponudio cijeli dunjaluk ovako da je njegov. Recite mi, ko to od nas ne ustaje ujutru siguran i ko nema za taj dan hrane i ustane živ i zdrav? To je blagodat velika.
Međutim, ljudi nisu šta? Ne prate oni, ne gledaju, nisu. Čovjek je, problem je kod čovjeka, znate šta je? Problem je kod čovjeka što broji samo nedaće. On broji nedaće. Nešto mu se desi, kada iziđe ujutro, pođe na posao i vidi da mu je auto guma izduvana, probijena guma. Još samo ne kaže, Allahu, dragi gospodar moj, jesi li ti u ovome danu ikoga iskušao kao mene? Zamislite, na posao sam i guma probušena. Kakvo je to iskušenje? To? Ili dobiješ kaznu da platiš 50 maraka? Ili... Čovjek vidi samo, a ne vidi svakodnevno blagodat koje ne može pobrojati. Davud alejhiselam je govorio, kaže da svaka moja dlaka na tijelu ima dva jezika i da Allaha slave i hvale i dan i noć ne bi mogli zahvaliti na blagodati koje daje. Musa alejhiselam rekao, gospodaru moj, kako da ti zahvalim, kaže, kad najmanja tvoja blagodat, kaže, kod mene nemam znači, mogućnosti da ti izrazim zahvalu. Kaže, uzvišeni Allah, Musa, kaže, sad si mi zahvalio. Tako došlo selefa da su govorili. Kaže, Musa, sad si mi zahvalio. Kad si svjestan da ne možeš zahvaliti gospodaru, to je vid zahvale. Jer nemaš mogućnost da zahvališ Allahu, te barake o tebi. Da mu zahvalimo na tome što smo sledbenici najboljeg poslanika i najboljeg šerijata. Došlo u hadisu koga bilježi imam Tirmizi od Behza ibn Hakima, od njegovog oca, od djeda, to jeste od Muavije ibn Hajdat al-Kušari radijallahu anhu, da je poslanik s.a.v. rekao, entum tu fune seba'ine ummeten, entum hajruha wa ekremuha ala Allah. Kaže, vi upotpunjavate 70. ummet. Kaže, vi ste najpočašćeniji i najbolji ummet kod Allah. Najbolji ummet. Kuntum hajre ummetin uhrižat li nas. Munune bil ma'ruf, otene anil munker, otuminune bil. Najbolji ummet koji se pojavio je ummet poslanika Muhammeda s.a.v. do sudnjega dana. Ovakav kakav vidite, u njemu ima što ima pri njemu, međutim, to je najbolji ummet koji se ikad pojavio na zemlji. I došlo je u hadisu kod imama Tirmizije od Enesa ibn Malika. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao meselu ummeti meselun matar la yudra awwaluhu khairun am akhiruh. Kaže, primjer moga ummeta je kao primjer kiše, ne zna se je li bolji njegov početak ili njegov kraj. Je li bolji njegov početak ili njegov kraj? A nema sumnje da je ovaj ummet da mi se približavamo sudnjem danu. I neki preznaci koji su najavljeni se ostvaruju, neki su u toku ostvarivanja. Iako je poslanik, sam sam rekao da je poslan oni sudnji dan kao ova dva, znači da smo blizu sudnjih dana definitivno. Međutim, u svakom stoljeću ovoga umeta kako je došlo u hadisu kod Ebu Nuajma u njegovom dijelu Hilije, kaže poslanik, sam sam i ovaj hadis ima dobar lanac prenosilaca, kaže fi kulli karnin a min ummeti sabikun, kaže, u svakom stoljeću u mome ummetu imaju ljudi koji prednjače, kao što su bili oni prvi najbolji. Uvijek ima dobrih vjernika i zato ovaj je zločin veliki kazati ljudi su upropašteni. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, ko kaže men kale helake nas, fe huve ehlekehum. Kaže, ko kaže propali su ljudi, on ih je upropastio. A na drugi, ovaj se hadis može pročitati na drugi način. Men kale heleke nasu fehuve ehle ku hum. Ehle ke hum, ehle ku hum. Sa fethom i sa damom na kafu. A to mijenja značenje. Kada je sa damom, onda je on je najupropašteniji od svih ljudi. A ako je sa fethom, on ih je upropastio. I jedno čitanje ovoga hadisa tefsiri i tumači drugo. I oba dva su čitanja ispravna i onaj ko kaže da su ljudi propali, nema sumnje da je on najveća propalica među njima. Može propasti 20%, 30%, 50%, a ne mogu svi ljudi propasti kada nema nikakvog hajra na zemlji i nema dobra. To nikako. Došlo je u hadisu kod Ibnu Mađe da je poslanik s.a.v. rekao La jezalu Allahu jagrisu fi hada dini garsen jestamiluhum fihi bita'atihi ila jomil qiyame. Kaže, Allah neprestalno u ome umetu sadi nove sadnice i koristi sebi u pokornosti do sudnjega dana. Allah sadi sadnice. Allah odabire koga hoće za uputu i vidite čovjeka bio najveći neprijatelj Islama, borio se i postane sutradan, znači svjetlo Islama, radi
i pomaže Allahov vjer. Pa je snaga vjernika u njihovoj vjeri. Snaga mu'mina je u njihovoj vjeri. Kada bismo kazali u njihovoj slabosti, ne bismo pogriješili. Imam Nesaija zabilježio u svom dijelu od Mučteba sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Musaba ibn Sada radijallahu anhuma da je rekao, kaže, moj babo je došao do jednog stepena kada je osjetio da je bolji od drugih ljudi. To je Sad ibn Abi Waqqas koji je obradovan šta? Džennetom. Kaže, osjetio je da je bolji od drugih ljudi, pa mu je rekao poslanik, kaže, ja Sad, innama jensurullahu hadil umme bida'ifiha bisalatihim wa da'watihim wa ihlasihim. Kaže, o Sad, kaže, Allah pomaže ovaj ummet sa slabićima, sa njihovim namazima i njihovim dovama i njihovom iskrenošću. Pa čovjek može biti veliki pomoćnik ummeta svojom iskrenošću, svojim srcem, svojom iskrenom dovom gospodaru Azzawajal. Pa time uzvišeni Allah znači pomaže ljudi. Ovo što sam kazao do sada, ovo je bio jedan kratki uvod za ono o čemu želim govoriti. Jel u redu? Iako neću duljiti, ne bojte, nećete se umoriti, neću duljiti. Međutim, smatram da je ovaj uvod bio nužan. Zato što mi, znači, često smetnemo s uma ovu činjenicu. Ko smo, šta smo i kakvu mi baštinu imamo. Kršćani ili Jevreji da imaju od Isa alejhiselam ili od Musa alejhiselam da imaju lanac prenosilaca koji je sve lažov do lažova. Ali je lanac, takav je kakav je, sve su lažovi, ali je lanac. Oni bi to štampali u zlatne knjige i dijeli po ulicama. Bili bi zlatom ispisani ti lažni lanci prenosilaca. Mi imamo, znači, cijelu vjeru prenešenu, hadisi, svaki se lanac mora provjeriti, ne hadisi, samo i knjige. Buhariju, kada imaš knjigu, knjiga koju imaš, mora imati lanac. Ako nema lanca, spakuje i možeš je ostaviti negdje u arhivu kada se bude palio stari papir da je zapališ. Knjiga mora imati lanac. Da slučajno neko nije tamo čačkao nešto dirao, ko je pročitao pred kim i mora imati njegov pečat kojim je opečatio. I samo takva knjiga biva validna. I zato ko dođe manuskriptom, nema tog pečata, ne prihvata se. To mi imam. To je baština koju smo mi naslijedili od naših šta? Od naših predaka. Zabilježio imam Buharija u svome sahihu Denesa ibn Malika, radijallahu anhu, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, čovjeka kada ponesu prema kaburu, njega prate tri stvari. Prati ga njegov imetak i prati ga njegova porodica i prati ga njegova djela. Vraća se kući njegova porodica i njegov imetak, a sa njim ostaju njegova djela. Dakle, čovjeka kada smjeste u kabur, on nema sabesjednika osim svoja djela. Kako došlo u hadisu koga bilježi Imam Ahmed u svome musnedu, da čovjeka kada stave u kabur, pored njega dođe čovjek u lijepoj odjeći namirisan i sjedne pored njega, kaže, a ko si ti živ bio? Kaže, ja sam tvoja dobra djela. A kada dođe čovjek koji je bio pokvaren, nevjernik, dođe mu čovjek ružne odjeće, ružnog mirisa, kaže, ko si ti? Kaže, ja sam tvoja loša djela. Pa uzvišeni Allah vjerniku pokaže kada je u kaburu mjesto koje mu pripada u džennetu. Pa kada to vidi, kaže, Allahu dragi, daj da nastupi što prije sudnji dan. Ne može čekati. Dakle. Babo kupi djetetu biciklo i u garaži ga zaključa, ali kaže, vidi ga, pogledaj ga, vidi ga, ali ne možeš ga voziti prije završetka školske godine. On ne može dočekati šta? Da završi. Pa uzvišeni Allah vjerniku povećava, on je tu, ima pored sebe, jel tako,
jednog lijepog sabesjednika, kabur mu se otvori 70 podlaktica i osvjetljen, i još mu se pokazalo mjesto u džennetu. Hoće Allah da mu poveća još njegovu radost. Nevjerniku kabur se stijesni tako da mu kosti prolaze jedne kroz druge, pored njega ružan sabesjednik i još mu se pokaže mjesto u džehennemu da se još više poveća njegova propast i kaže gospodaru, nemoj da nastupi sudnji dan. Pogledajte razlike između dvojice ljudi. Došlo je kod imama Ahmeda ibn Abi Shejbe i kod imama Bejheke u njegovom djelu Ispatu Azabil Kabr sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Hureyre da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada vjernika stave u kabur, kaže, on čuje zveket na nula onih koji odlaze sa kabura. Kada ga spuste u kabur, dođe namaz kod njegove glave. Dođe post s njegove desne strane, a zekjat s lijeve strane. A kod njegovih nogu dođu dobra djela. Od dobročinstva, od naređivanja dobro odličan zla, od bogobojaznosti, to bude kod nogu. Pa kada mu prilazi azab sa glave, kaže namaz ne može s ove strane, ne može prići. Pa pokuša mu se prići s desne strane, kaže post, molim vas, s ove strane ne može mu se prići. S lijeve strane, kaže zekjat, s ove strane ne može, prilaz zatvoren. S nogu kada mu kažu dobra djela, dobročinstvo, bogobojaznost, kažu ne može ni s ove strane. I tako ostaje, znači, tvoja te dobra djela čuvaju u kabu. Dobra djela koja činiš, to je put tvoga uspjeha. Nema drugog uspjeha. Niko ne može ništa za tebe, nego ti sam za sebe. Pa će mu se učiniti da sunce zalazi na horizontu. Doće da ga ispitivaju meleki, jer tako munkeri nekir ga ispitivaju, o ko ti je gospodar, ko ti je vjera i ko ti je poslanik. Pa kad ga budu pitali, njemu će se učiniti da sunce zalazi i kazat će, pustite me, kaže, samo da klanjam akšam, pa ću ja odgovarati. Pogledajte vjernika. On je svoje razmišljanje sa dunjaluka odnio sa sobom u kabur. Je li tako? Jer nakon zalaska sunca, je li tako, ima šta? Maserija turska koja moraš je pogledat. Pa taman kad bi bila i po cijenu akšama, ponekad, da nije često, nije problematično. Jer ti ako ne pogledaš seriju, to se odražava negativno na tvoj život, je li tako? Nisi ti vidio, je li tako, kako ćeš, šta ćeš, ne možeš tu seriju uklopiti u svoj život, to se mora. I onda ponekad, znači da akšam i prođe, je li tako, nije to, ne treba preterivati. Treba biti musliman, ali ne treba šta? Ne treba preterivati, jer preterivanje nije dobro. Pa seriju, znači gledati to, pogledajte danas ljude po ulicama i po društvima, kako se ponašaju, znate kakve se serije prikazuju na televizijama. Vjernik zna kada zalazi sunce da ima akšam namaz i da se sa akšamom ne treba ništa iščekivati jer je njegovo vrijeme relativno kratko i da ga treba klanjati u prvom vremenu. I zato kažu hanefijski učenjaci, kažu prije akšama nemaju dva rekiata. Klanjate li dva rekiata prije akšama? Ne klanja, pa dobro, u našim džamijama ne klanjate. Zato što po hanefijskom mezebu kažu namaz treba akšam požuriti zbog kratkoće vremena i ni prije namaza nema nikako. Kod nekih drugih učenjaka imaju dva rekiata. Uglavnom, vjernik zna kada zalazi sunce da treba klanjati namaz. Kakve serije, kakvi filmovi? Žrtvovat ćeš sebe za taj namaz, da ne kažemo nešto što ti može samo šteti, koristiti, ne može nikako. Ne može sa pozitivnom nulom izaći nikako. Pa su mu kazali, kažu, ma klanjat ćeš ti, kaže, samo nam odgovor na ovo što imamo. Pa je vjerniku nakon smrti sve mu je lakše, za razliku od nevjernika. Njemu što dolazi nakon smrti, sve mu je teže. Kaže, imam Tabaranije, zabilježio u svome srednjem muadžemu od Ebu Hurajre sa dobrim lancem prenosilaca, prolazio je poslanik sa svem pored jednog kabura. Pa je upitao, kaže, ko su ovi ljudi u kaburu? Ili ko je ovaj čovjek u kaburu? Pa su kazali taj. Kaže mu, kaže, dva rekiata koja vi klanjate, kaže, draža su ovome čovjeku ovdje, kaže, nego cijeli dunjaluk. Ti uđeš u džamiju, dva rekiata, ponekad doma sjedneš, ne klanjaš dva rekiata. Iako je to suprotno sunnetu. Jer poslanik sam kaže, ko uđe u džamiju, da ne sjeda dok ne klanja dva rekiata.
Ta dva rekiata nakon smrti draža su ti od svega što je ostalo iza tebe. Ne tvoje imovine, dunjaluka cijelu. Ibn Ređep el-Hambeli je zabilježio u svome djelu na Tajful Ma'arif Ebul Feređe, jedan veliki učenjak, on je učenik Ibn Al-Kajima. Umro je 695. hidžretske godine. Ili 795. On ima djelo koje je zvala Tajful Ma'arif. U tom djelu spominje da su učenjaci iz prvih generacija govorili da je čovjeku najbitnije nakon smrti ili najveća želja da bude oživljen, da klanja dva rekiata i da se vrati u kabor. Nema mu da ga pita šta ti je najveća želja, kaže dva rekiata da Allah klanja. Da se čovjek pokori. Pa šta onda kaže za ljude koji, znači, žive ništa? Dok ne dođe melek smrti. Ništa. Ništa on nije pripremio sebi za ahiret. Jedne prilike je došao Mutarif ibn Šehir, Mutarif ibn Abdillah ibn Šehir, jel on, Selefa. Došao je i bio na putu, pa se umorio i legao da spava. Ali legao na jedan kabur, nije znao da je kabur tu. Pa je usnio tog čovjeka u kaburu, kaže mu, slušaj me, kaže, vi, kaže, živi, radite, a ne znate. A mi, kaže, znamo, ali ne možemo raditi. Da mi znamo to što, i da mi možemo to što vi imate priliku da činite, drugačije bi to bilo. Pa je prilika, znači, čovjeku da uradi dobro djelo. Jer dobra djela, znači, ona su zaštita za čovjeka. Ništa ga ne može drugo zaštiti do njegova dobra djela. Pa te uzvišeni Allah čuva tebe i tvoju porodicu zbog tvojih dobrih djela. Okjane ebuhuma saliha. A njihov otac je bio dobar čovjek. Čiji otac? Dva jetima, dva dječaka, u kojem uzvišeni Allah nam govori o tome u Kur'anu. Tako su Rukih govori o tome. Da su bila dva dječaka i njihova riznica ostala, pa kaže da je njihov babo bio dobar čovjek. I zato čovjek, Said ibn Musaib, poznati učenjak iz generacije Tabina, je klanjao dugo. Pa ga pitaju, pa što toliko? Kaže, ja ovim namazom čuvam moju djecu. Čuvam moju porodicu. Mojim namazom čuvam moju porodicu. I onda je proučio Vokjane Ebuhuma Saliha, a kaže, njihov čovjek, otac je bio dobar čovjek, pa Allah htio da im dođe ta riznica, da je sačuva zbog njegove bogobojaznosti i pobožnosti. Jer čovjek ponekad biva, kako došlo braći u hadisu Ibn Omara, koga bilježi imam Buhari u svome djelu Al-Mufred, sa dobrim lancem prenosilaca, kaže, inna rađule le juhramu rizq bi sebebi el masijeti jameluha. Kaže, čovjeku Allah uskrati opskrbu zbog grijeha koga čini. Nemam opskrbe. Zaradim ili ne mogu zaraditi ili nemam. Živ bio, kontroliši se, pregledaj šta radiš i kako postupaš. Jednoga dana je došao Ebu Tajbe Taberi, veliki šafijski pravnik koji umro 450. hidžretske godine, živio u Bagdadu. Bio je na lađi i lađa je uplovila u luku. Pa je došao i skočio sa lađe na zemlju. Sa velike visine je skočio, a imao 100 godina. Pa su ovi prisutni odmah, jel tako, odmah i kuke i motike po njemu. Star si čovjek, pogledaj, te baš lijepo siđi. Kaže im, ovi, kaže, udovi, misli na ruke, na noge, kaže, mi smo ih, kaže, u mladosti čuvali od grijeha, kaže, pa nam ih je Allah sačuvao u starosti. Pa nam je, uzvišen je Allah ti dao tijelo da mu budeš pokoran, nije im dao da mu griješiš. Bilo kakvu vrstu griješenja, nije te zbog toga uzvišen je Allah stvorio. Stvorio te da uspostaviš robovanje na zemlji, a to ne može nego činjenjem dobrih dijela i pokornošću stvoriti da za ožem. Došlo je u hadisu koga bilježi Imam Hakim ibn Abi Shejbe u svojemu Sanefu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ibn Abbasa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao iqtanim khamsan qabla khams. Kaže, iskoristi pet stvari prije nego što rastubi drugi pet. Šebabeke kable heremik, tvoju mladost prije starosti. Osihatek kable sekamik, i tvoje zdravlje prije bolesti. Oginake kable fakrik, i tvoje bogatstvo prije siromaštva. O faragake kable šugolik, i tvoje slobodno vrijeme prije zauzetosti. O hajateke kable umeutik, i da iskoristiš svoj život prije smrti. Pet stvari. Jer kada dođe drugi pet, gotovo je.
nema čovjek više mogućnosti. Pa da se čovjek ne bi kajao onda kada neće mu koristkanje, iskoristi. Kaže Suvejd ibn Gafle, Suvejd ibn Gafle je od tabijina, on je u stvari muhadram. A muhadram je kod hadijskih stručnjaka čovjek koji je doživio džahilijet i islam. Znači, primio je islam u vrijeme poslanika, salosaname, ali ga nije vidio. Pa je on muhadram. I o tome imam sujut, ima posebno djelo kome je govorio, kao što je bio Ebu Ređa el Ataridi i kao što je bio Ebu Osmane Nehdi i kao što su Lesedi i kao što su bili, kao bio svoj divnu gafle i kao što je bio najbolji od njih. Ko je najbolji tabin? Ko? Uvajs il Kareni. Tako došlo kod muslima u sahihu. Hajru tabi'in, ređulun ju kalu lehu Uvajs. Najbolji tabin je čovjek koji se zove Uvajs. Uvajs il Kareni koji je bio u Jemenu živio, pa je poslanik, sam rekao, kad dođe u Medinu, kaže neka vam dovi, pa je Omer tražio da mu dovu čini. Oni su primili islam, ali nisu vidjeli poslanika. Kaže ovaj Suvejd ibn Gafle, kaže, kada mejta stave u kabur, dođu meleki i kažu, mada amilte lima ba'del maut, šta si, kaže, radio za poslije smrti? Šta si pripremio? A oni gore što stoje, kažu, mada tarekte lena lima kablel maut, kaže, a šta si nama ostavio prije smrti? Sin pita šta si mi ostavio? Jesi li ti, babo, sve dugove pokupio? Jesi li to nekome nešto pripisao bez moga znanja? Jel to nešto nekome otišlo na stranu da sina zanima i gore porod šta je ostalo? A meleke zanima šta si sa sobom donio. Pa je razuman onaj koji radi za sebe. Pitanje je, poslanik je slavno pitan kako je kod Buhari došlo u sahiju. Kaže, kome je, kaže, imetak njegovih, kaže, naslednika draži od njegovog imetka? Kaže, Allah, poslaniče, nema takvog. Kaže, svakome je draži njegov imetak. Kaže, vaš imetak je ono što date, a imetak je naslednika ono što ostavite. Tačno, čovjek treba ostaviti svojoj djeci. Međutim, nemoj ti ići tamo, a da sa sobom ništa ponio nisi. I zato je čovjeku dozvolio na smrtnoj posteli, kada završava dunjalukom, da kaže, dajem trećinu od moga imetka u sadaku. Ne smije više od trećine. A trećinu smije oporučiti. Jer to je zadnje, znači, od čega uzima nagradu, Allahu dragi, prije čega? Prije dženaze. Imaju dženaza, nakon toga to je što se nosi od dunjaluka i nakon toga nema sa njim više ništa, osim ako radio nešto od one tri stvari koje su došle u hadisu, je li tako da se čovjeku prekidaju djela, osim od tri stvari, što je vama poznato. Pa je činjenje, znači, tih dobrih djela, čovjek treba sebe, braću, navikavati na to. Došlo je kod imama Ahmeda i kod Abda ibn Humejda u njegovom muntehabu iz njegovog musneda, došlo je predanje koje ima vjerodostojan lanac prenosilaca da je poslanik, sada sam rekao, od Enesa ibn Malika, kaže Iza kameti sa'atu wa fi jedi ehadikumul fasila fe in stata en jagrisha kable en takume fel jefa. Kaže, ako nastupi sudnji dan, a neko od vas u ruci ima sadnicu i može je zasaditi prije nego što nastupi sudnji dan, kaže, neka zasadi. Dobro, Allahov poslaniče, ja imam sadnicu u ruci, nastupio sudnji dan, kome da je zasadim? Ta sadnica, ona je sredstvo. Cilj je, znači, da iziđe nešto od plodova, jel tako, da ljudi se mogu koristiti, ja ljudi, hajvani. A nije cilj da se zasadi, nastupi sudnji dan. Ne, hoće se kazati, nemoj gubiti nadu u činjenje dobrih dijela, čak ni u tim zadnjim momentima kada više nemaš. Tvoje je da uradiš, da zasadiš i ti svojim zasadzivanjem imaš nagradu, a nakon toga uzvišeni Allah daje nastupa sudnji dan kako hoće. Nemoj, dok možeš učiniti dobro djelo, savjetom, kaži savjet. Ti uputi nekome savjet. Jer čovjek ponekad može predložiti nešto, pa da zbog toga ima nagradu, jer kao kaže poslanik, sa osvrame tako, dalo lehajri kefajri. Onaj ko uradi dobro, on je, ili ko ukaže dobro, on je kao onaj koji ga je uradio. Zabilježio imam Ahmed i imam Ibn Hibban i Tabarani u svome velikom mođemu sa dobrim lancem prenosilaca od Mujahida ibn Džabra, da je rekao, ušao sam, kaže, ja i Jahja ibn Džade kod jednog od Ensarija, kod ashaba, anonimnog ashaba, čije ime nije spomenuto. Kaže, pa smo čuli od njega da prenosi,
kako je pred poslanikom, sallallahu alejhi ve selleme, spomenuta jedna djevojka. Sluškinja iz Benu Abdel Muttalib. Poslušajte kako trebaju čovjekova djela da budu. Spomenuta je sluškinja koja stalno radi. Uvijek ona radi. Radi dobra djela. Danju posti, noću klanja. Svako večer u namazu, cijelu noć, a svaki dan posti. Kada je to čuo, poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, ja, kaže, postim, a i ne postim. Znači, ima dana kada postim, ima dana kada ne postim. Kaže, klanjam noću i odmaram. Femen ragibe an sunneti felejse minni, kaže, ko ostavi moj sunnet, nije od mene. I ovaj hadis je došao u drugoj jednoj formi, iste ove riječi kod Buhari i kod Muslima. Ali ja sam spomenuo riječ ovdje kod Ibn Hibana, rivajet njegovi, kod imama Ahmeda i Tabaranija, zato što ima jedan dodatak koji je bitan za nas. Pa nakon toga, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pogledajte jedne poslaničkog prijesjeka ljudskih dijela. Kaže ovako. Inne li kulli amelin širraten u fetra. Kaže, svako djelo koje čovjek čini ima svoj uspon, ima svoj pad. Svako djelo koje čovjek čini ima svoj uspon, ima pad. Nije čovjek u početku činjenja određenog dijela kao na kraju. Prvi dan taravije, ti došao u džamiju, je li tako? Lijepo, atmosfera, ambijent, taravija prva. Jedva čekaš da počne prvi 10 rekiata i ti si agilan, klanjaš jednostavno 12, 15, 16, već ti teže, već kažeš 18, Efendija požure, Allah ti se smilo. Iako Efendija klanja kratko, nije dugo nešto klanjao, međutim, tebi je to izgledalo šta? Nisi isti kao na početku. A kad 18. dan ulaziš u džamiju Ramazana, dok uđeš na vrata, već ti mrak pada na oči, kako će klanjati 20 rekiata, kad će to proći? Nisi isti na početku i na kraju. I to je priroda čovjeka, to nije problematično. To je priroda čovjeka. Međutim, šta je problematika? Idemo dalje sa hadisom. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, femen kanet fetretuhu ila sunnetin fekad ihteda. Kaže, ko bude fetra, to je futur. Znate šta je futur? To je malaksavost. Kada čovjek oslabi, izgubi volju, nije više, nema onoga žara ili lana kao što je imao. Kaže, čije bude ta malaksalost u toj silaznoj putanji, kaže, ako bude prema sunnetu, on je na uputi. Omen kanet fetrtuhu ila bidatin fekad dal. A čiji taj silaz bude prema novotariji, kaže, on je zalutao. Šta znači on? Čovjek kada radi djelo i osjeti malaksalost u tom djelu, treba u toj silaznoj putanji da slijedi šta? Uputu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Danas spomenem, primjer. Kod Buhari i kod Muslima ima predanje da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ušao u džamiju i vidio da je konopac razvučen s jednog kraja džamije ili između dva stuba. Kaže, čiji je konopac? Kažu šta? Zejnebi. Od Zejnebi. A šta to znači? Kažu, kada se umori, ona se osloni na konopac. Kaže, odvežite ga. Kada neko kaže od vas, ustane da klanja, neka klanja dok može. A kada se umori, kaže, neka spa. Poslanik vam nikada nije rastezao konopac i ostavio sam konopac i klanjao. Klanjaj koliko možeš, 2 rekiata, 5 minuta, 2 minute, 3 minute, pola sahata, koliko možeš, umoriš, spavaj, odmori. Jer kaže poslanik, sa osvijem, možda čovjek samog sebe proklinja ne zna. Ja sam bio na sabahu, klanjao iza imama i učili kunut na sabahu. Šafije uče kunut na sabahu. Iako je ispravno da se kunut ne uči na sabahu. To nije ni kod Hanefija, ni kod Malikija, ni kod Hanbelija nije sunnet. Samo kod Šafija. Međutim, oni uče su. Imam je došao pospan. I on uči i kaže, Allahu, dragi, pomozi nepravednike. Allahu, pomozi ih. Allahu, pomozi. Ovi iza njega i oni polu pospan ostali. Amin. Amin. Ti si živ bio kad dolaziš na ibade, trebaš biti odmoran. Pa je naredio da se odveže taj konopac. Imam Ahmed jedne prilike je klanjao, pa je gledao da klanja, znači kako je, smatrao da je namaz po sunnetu. Pa mu kažu, što toliko pazi, što? Pa kaže, ne trebamo biti, kaže, paziti na sunnet samo kad smo u rahatluku. Uvijek pazi na, to vam je to. Kada si u tegobi, kada si na silaznoj putanji, gledaj da uradiš nešto malo od dijela, neka bude malo, ali neka bude, lijeblujekum ejukum ahsenu amela, da bi vas ispitao ko će lepše raditi. A nije rekao više.
Nije rekao više. Pa kod Allaha je bitan kvalitet dijela. Više nego kvantitet. Došlo je kod imama Ahmeda u njegovom usnedu da je Ebu Hureyre rekao: ko uradi dobro djelo, Allah mu daje, neću navoditi na arapskom jeziku tekst zato što je dug, da ne gubim vrijeme. Kaže, ko uradi dobro djelo, Allah mu daje milion nagrada za to. Kaže Ebu Osman en-Nehdi, a on prenosi hadis od Ebu Hureyre. On je tabin, prenosi hadis od Ebu Hureyre. Kaže, pa sam krenuo na hadž ili na umru, kaže, da vidim Ebu Hureyre, da ga upitam o tom hadisu. Pa sam rekao, Ebu Hureyre, jesi li ti rekao da poslanik sam kaže, onaj ko uradi dobro djelo, da mu Allah daje milion nagrada za to? Kaže, nisam. Nisam ja to, kaže, rekao. Ja sam rekao da je poslanik sam sveme kazao, onaj ko uradi dobro djelo, Allah mu daje za njega 2 miliona nagrada. Potom je proučio وَيُضَعِفْهَا وَيُؤْتِ مِنْ نَدُنْهُ أَجْرًا عَظِيمًا. Uveštrostručuje ta djela i daje od sebe veliku nagradu gospodara za uđenje. Međutim, ovaj hadis u njegovom lancu prenosilaca ima Ali ibn Zaid ibn Đuda'an, a on nije bio pouzdan kod hadijskih stručnjaka. Pa je hadis neispravan. Međutim, ima hadis kod Tirmizije od Omera radijallahu anhu, za koga šejh Albani kaže da je dobar. U njemu kaže, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men dakale suq thumme kale la ilaha illallah wahdehu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko izgovori ovu dovu kad uđe na pijacu, Allah će mu, kaže, upisati milion dobrih dijela, izbrisati milion loših dijela i dići ga milion deređa. Šejh Albani ovo predanje ocjenjuje dobrim. Pogledajte kako je čovjeku jednostavno dojde veliki nagrad. Ovo da ste spomenuli umetima prije nas, oni bi se borili protiv nas. Da budu oni sledbenici poslanika sa osam. Poslanik sa osam kaže, ko dođe petkom, okupa se kući, opere tijelo i dođe u džamiju i približi se blizu imama i sluša hutbu i ne priča za vrijeme toga. Prije toga klanja, kad uđe ono što želi klanjati prije džume, i sluša i završi džuma, kaže, ima za svaki korak godinu dana posta i godinu dana noćnog namaza. Krenuo si iz kuće. Iz kuće si krenuo, imaš kilometar do džamije, 1000. 1000, da kažemo da je korak metar. Imaš 1000 godina, 500 godina noćnog namaza, a 500 godina posta. Kaže Ali el-Kari, veliki hanefijski učenjak, kaže, ne znam hadis u šarijetu da obuhvata toliko dobra kao taj hadis. A svi mi to možemo uraditi. Došlo u hadis da se trebaš okupati, opereš glavu i tijelo. I poraniš u džamiju, ideš pješce, a ne jašeš, znači ne koristiš šta? Pa ni biciklo. Nego ideš pješce do džamije. I dođeš, uđeš u džamiju i klanjaš dok se imam ne popne na mimber. Kad se popne na mimber, ti staneš, zaustaviš i slušaš pažljivo. Svejedno dopala se hudba, ali se ne dopala hudba. Je li tako? Ma ljudi sjedi, ako efendija kaže nešto što mu paši, on klima glavom, dobar je, dobro je. Ako mu nije dobro, on to već negoduje, već klima glavom. Tvoje je da šutiš i da slušaš hudbu. I klanjaš džumu za svaki korak godinu dana posta i godinu dana noćnog namaza. I onda čovjek kaže, na sudnjem danu traži sebi opravdanje. Nisi, nema, ti si nepravedan prema sebi bio. Vohum je stari hune fiha. Rabbena ahriđna namel salihan gajre ledi kuna namel. A oni će ga lamiti u džehennemu, gospodaru, izbavi nas, vrati nas na dunjaluk, da radimo mimo onoga što smo radili, da budemo bolji. Pa im uzvišeni Allah odgovara odgovorom nakon koga nema više pitanja. Kaže, evo lem nuamirkum ma je te zekjer u fihi men te zekjer o džajekum un nezir. Kaže, zar vam nismo dali priliku da živite i da toliko vremena imate da onaj ko je htio da razmisli imao dovoljno vremena da razmisli? I kaže, došao vam je nezir, onaj koji opominje. Šta je nezir? Kaže Ibn Abbas, bijele dlake, pobijela kosa,
pobijela brada, ostario. I nakon toga nisi shvatio da je život prošao. Na tebi Allah vidi kao da ti neko litar mlijeka izlio na glavu, pobijelio. I nakon toga nisi shvatio da život prolazi Allahov robe, da se moraš rastajati ovim dunjalukom. Poslanik sal kaže u hadisu, koga bilježi imam Buhari o svome sahihu, od Ebu Hureyre, kaže: "A'zara Allahu imran akhara ajalahu ila aw hatta balaga 60 sana." Kaže: "Allah neće primiti ispriku od čovjeka koji je živio 60 godina." Nema ispriku. Gotovo. S 40 godina ti si sazorio. Hatta iza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya. Kad on doživi svoju zrelost i doživi 40 godina, kaže: "Gospodaru, olakšaj mi da ti zahvalan budem na tvojim velikim blagodatima i mojim roditeljima da budem zahvalan." 60 godina čovjek ima ništa. Bošnjak, Bošnjo sa 60, 70 godina voda kera po ulici. On je naučio u svojih 60 godina dunjaluka da drži za uže kera i da vodi. Moraš, jer ćeš se držati za Allahovu uže i za kerovu uže. Jedno uže držati moraš. Ili ćeš se pokoriti Allahu, a za ođel i raditi po njegovim propisima, ili ćeš slijediti gore one koji se deklarisano onako kako se deklarisano. I nema opravdanja nikakvog. Znači, čovjek nikakvog opravdanja nema nakon te pozne starosti došao si. I nakon toga, i zato je došlo u hadisu, Ebu Hurere kod Muslima u sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže: "Trojici, kaže trojica, Allah ih, kaže, neće očistiti i neće ih na sudnjem danu pogledati i njima bolna patnja pripada." Kaže: "Šejhun zani, wa malikun kezzab, wa ailun mustakbir." Starac nemoralnik, vladar lažov i oholnik, siromah oholnik. Siromah se okolio, ništa nema. Ništa nema. Ne posjeduje ništa i oholi. Što se ti oholiš? Čovjek koji nešto ima, on ima razlog da se oholi. Čovjek koji ima bogatstvo, ima razlog da se oholi. Ima razlog, ali nema pravo. Ima razlog, ali nema pravo. To je razlika velika. Čovjek ima razlog da uradi nešto što je zabranjeno, ima razlog, ali nema pravo da to učini. Tako isto vladar lažo. Što ti lažeš, ljudi? Što lažeš svoje podanike? Imaš vojsku, imaš policiju, zašto i lažeš? I starac nemoralnik. Starac nemoralnik, onda vidi lice žene u 6 mjeseci, to je njemu puno. Samo da je vidi sa kilometar. Kakve ti potrebe imaš da nemoral činiš? Moraš prije toga hodati po apotekama, stimulans za sebi tražiti mjesec dana da bi bio nepokoran. Nego ti to pokazuje da je tvoje srce, šta? Pokvareno. Kao što je srce onoga siromaha, oholnika, pokvareno. On je ohol u svome srcu. Oholost ušla u srce i zato ga na sudnji dan Allah neće gledati. Zato čovjek oholnika koji je tako izišao, izlazi iz džipa, džip i odijelo na njemu vrijede više nego čovjek i sve njegovi meta koji ima i njegova, tako, njegovi preci što su imali. On kada se oholi, ne mora, znaš, da je nužno ta oholost došla u srce. Da mu je srce oholo. Mogu biti postupci oholo. Međutim, kod siromaha je to očito. Pa čovjek, znači, neće biti neće biti pošteđen kazne zbog toga, znači, što je njegovo srce pokvareno. Mjesto da čini dobra djela, on čini ono što je uzvišeni Allah azuđel zabrani. Došlo u hadisu koga bilježi imam Taberani i bilježi imam Ahmed, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ko prouči suru kul huvallahu ehad 10 puta, 10 puta suru kul huvallahu ehad, Allah će mu sagraditi dvorac u džennetu." Kaže Omer radijallahu anhu: "Allahu poslaniče, ako je to tako, onda će ja puno učiti."
kaže, pa dobijat ćeš uvijek ljepše i bolje dvorce. Pa čovjek ima priliku, prilika je otvorena ispred tebe da radiš dobra djela. Samo je pitanje, znači, tvoga žara i tvoje volje, znači, koliko si ti spreman da radiš. A ništa drugo nije upitno. I na sudnjem danu, znači, čovjekov stepen u džennetu će biti tamo gdje je, jel tako, koliko je radio. Iako djela ne mogu biti nikako, za djela nije džennet protunagrada za djela, jer čovjek ne može svojim djelima nikad zaraditi džennet. Međutim, čovjek se trudi, znači, maksimalno, jel tako, trudi se maksimalno koliko može. Pa je dužnost, draga moja braćo, čovjeku da čini, znači, dobra djela i da u tom pogledu, znači, ne malaksa. Naročito dobra djela ima, naročito imaju svoju vrijednost kada biva vrijeme, kada su ljudi nemarni. Nije isto biti u društvu u kome su ljudi pokorni i u kome su ljudi nepokorni biti vjernik. Nikako. Došlo je u hadisu kod imama Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, salatu lewabine hine termedul fisal. Namaz odabranih Allahovih robova je kada se zemlja toliko ugrije da prži papke devčadi. Devčad mlada ona zbog neizgrađene, znači papci neizgrađene, što ne može hodati po tako vruće, nego bježi u hladi, tu se smjesti, dok to ne popusti tamo negdje iz Ekindije, ne mogu hodati. Kaže poslanik, sal sam za to vrijeme, a to je neki sahat vremena prije podne namaza, kaže, to je vrijeme odabranih Allahovih robova. Namaz odabranih Allahovih robova, njemu bliski, jeste u tom vremenu. Zašto? Zato što su tada spavali. Arapi su kajlulili prije podne. Svakim danom prije podne su kajlulili. Osim petkom, kajlulili su posle podne. I to zaključuje iz hadisa koga bilježi imam Buhari u svome sahihu. Pa je vrijeme u kome ljudi su, znači, nepokorni gospodaru, puno preče, znači, za činjenje dobrih dijela od vremena u kome su pokorni. Svi. Svi zajednički. I zato je noći namaz posebno vrijedan. Kada svi spavaju, a čovjek Allahu, jel tako, Allahu ovaj, na seždi ili na kijam. Pa je razlika, znači, ovaj između ta dva slučaja. Došlo u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ko abdesti, u hadisu Ebu Sejd al-Hudrija, bilježi ga imam Ibn Mađe i Hakim, i Tabarani, kaže ovaj šejh Albani da je dobar, kaže, ko abdesti, potom kaže, subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu en la ilaha, ne, subhanak Allahumma bihamdik, estagfiruke wa etubu ilaik. Kaže, to će biti zapisano na listove, potom zapečaćeno i ostavljeno do sudnjeg dana. Niko ne dira u tvoje dobro djelo. Dođeš na sudnjem danu, znači imaš... Rekao je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, u hadisu, došao jednog dana, kako došao u hadisu kod imama Ahmeda, da je došao, kaže Enes ibn Malik, i stresao jedno drvo. Pa je palo nešto lišća. Pa je ponovo stresao, pa je drugi dio. I tek treći put kada je stresao, sve je palo. Kaže poslanik, sallallahu alaihi wasallam, kaže, zaista, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, kaže, brišu sa čovjeka grijehe, kao što, kaže, što ovo briš, kao što ovo lišće opada sa drveta. Pogledajte, kada bismo kazali da je lakše čovjeku da se očisti od grijeha nego da učini grijeh, ne bismo pogriješili. Da učiniš grijeh, ili tako? Ovaj, hoćeš ići na more, tako. Moraš, ili tako, ovaj, pripremiti se, pa moraš rezervisati dole hotel, pa moraš pripremiti auto za puta, pa moraš uzeti godišnji odmor. Pa to je ceremonija priprema, ili tako? Da svi ne mogu, ja sad, jel tako, cijela mahala ide na more, ja ne idem. I kad se vrate, svi pričaju, ja nemam o čemu pričati. Svi se vratili garavi, ja bijel. Pa idem ja na more. Ti da učiniš to što želiš učiniti, ti moraš se dobro. A da se očistiš od grijeha, to je puno lakše. Pa je čovjeku preče da se čisti od grijeha, nego da zarađuje nove grijehe. Dakle, čovjek je, draga moja braćo, nakon njegovog vjerovanja, ubjeđenja u srcu, u gospodara za žel, dužan da čini dobra djela. I neka niko ne misli da može doći pred gospodara i da ovaj smatra da će tek tako jednostavno, znači, ovaj, proći sa svoje la ilaha illa ako ništa od djela nije činio. To je pogrešno ubjeđenje kod mnogih muslimana.
ti si dužan da činiš dobra djela. Uzvišeni Allah te duži u Kur'anu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao kao najbolji rob i najviše je činio dobra djela. Pa čovjek ne može, znači, tražiti nikakvo opravdanje, nego je dužan, znači, da, je li tako, čini od dobrih djela koliko može. Pa će shodno dobrim djelima, znači, na sudnjem danu, njegov stepen, znači, biti shodno, znači, je li tako, djelima koja čini. Tako, znači, zikr, tako namaz, tako post, tako hađ, tako dobročinstvo, sve su to, znači, djela za koja će čovjek dobiti, znači, veliku nagradu kod gospodara zaođele, pa ne treba čovjek biti, znači, nemaran. I o dobrim djelima i o nagradama za dobra djela, činjenja dobrih djela, to je, braćo, tematika o kojoj su islamski učenjaci pisali zasebna djela, o tome se može danima pričati, nagrade koje je uzvišeni Allah obećao, iako mi muslimani ne radimo dobra djela radi nagrade, nego radimo radi našeg gospodara, zato što nas gospodar duži. I zato znali nagradu ili ne znali nagradu, nema. Za kurban, o vrijednosti kurbana nijednog hadisa vjerodostojnog nema. Svi hadisi daif. O vrijednostima kurbana. Hoćemo li kazati, budući da nema vjerodostojnog hadisa, o vrijednosti šta me čeka od nagrade, neće klati kurban. A uzvišeni ti Allah kaže u Kur'anu, فَسَلِّ لِرَبِّكَ وَنْحَرْ. Naređuje ti da kolješ kurban. To je dovolj, ništa ti drugo ne treba. Ma dok mi je moj gospodar naredio to, ne može biti nego dobro. I ne može biti nego nagrađen. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu koga bliži Buharija, kada čovjek od vas uradi dobro djelo, kaže Allah uzme to, braćo i sestre cijenjeni, to dobro djelo u svoju plemenitu ruku i gaji ga, kaže, kao što neko od vas gaji svoje ždrijebe dok to ne budu planine dobrih djela. Allah uzme tvoje dobro djelo i gaji ti ga na sudnjem danu, kaže, evo ovo je robe. Pa nisam ja to, gospodo, uradio, nisi ti uradio, ali te ja te toliko nagrađujem za to. Pa ne bismo, znači, smjeli nikako biti od onih koji su nemarni, koji ne čine dobra djela, jer se ta, znači, ta se pokornost vraća nama samima prvenstveno, a potom i našem kolektivu. I problemi u kojima se nalazimo nije ni zbog čega, nisu nego zbog griješenja i zbog nepokornosti. Ibn Hadžar kaže, poznati učenjak u svom dijelu Fethul Bari, u komentaru Buharinog Sahiha, koga je pisao 25 godina, kaže, čovjek koji ostavi namaz, kaže, on šteti, kaže, cijelom kolektivu muslimana. Pa kako to? Kaže, zato što na tešehudu ne kaže Esselamu alejna wa ala ibadillahi salihin, ne kaže, neka je mir na nas i na sve dobre Allahove robove. Jer ko je u džami, kada to čini, on čini tebi dovu svim muslimanima. A ti, budući da nisi klanjao i ostao si tamo negdje, pored grijeha koga si počinio zbog toga, nisi došao, ti si meni uskratio pravo kao svome sugrađaninu, da meni doviš kao što ja trebao da dovim tebi. Pa je činjenje dobrih djela, znači, korisno, znači, za jedno društvo. Oni stvoritelja te barak tala da nas uputi na ono što je najispravnije. Allahu te alamu sallallahu alaihi wa muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Dragi braćo, ako ima neko pitanje, kako zove, zamolio bi da to upisano u formu pošaljete nekog brata kako je isu meni da ja preuzmem. Mi ćemo sačekat par minuta. A oni koji odlazi za moje da to uradi na tip način, kako ne bi ovdje ostalo za mir. To je odluči, to je mene što tiče, ja nije povratiš. Daj, kaj jedno pitanje. Kako će ponakati vidjeti da... Ari, baj se. Zamolio bih vas, braćo, da tiho da izađete, molim vas. Ovdje pitanje, kaže, koji je najbolji savjet sestri koja srcem ima želju da se pokrije, a fali joj onaj zadnji puš da to odradi? Thank you.
braćo, molim vas još jednom da tiho izađete, napuštate džamiju. Pitanje pokornosti Allaha azzawajal u pitanjima koja možda čovjeku teško padaju, vezana su za njegovo srce. Znači, vezana su za njegovo srce. Pa čovjek mora voditi računa o svome srcu. Jer neće čovjek ovo oko pogledati u haram, nego nakon što mu srce da zeleno svjetlo. Znači, kada čovjek učini haram, srce mu je dalo zeleno svjetlo. Znači, problem je u korijenu. Treba korijen liječiti. To je problem. I nema boljeg puta i načina od toga da se, znači, sestra duži sa vjernicama. I da sjedi sa njima. I da vidi da je mahrama i da je pokrivanje, da je to potpuno normalna stvar. I da u tome nema ništa čudno i nema ništa strano. I da je to njen uspjeh na ome svijetu. Znači, hidžab je za... Žena ima dva hidžaba. Ima hidžab od zidova, ima hidžab od platna. Hidžab od zidova je kada je u svojoj kući. A kada mora skinuti taj veliki hidžab da izađe na ulicu, onda stavi hidžab od platna da je muškarci ne vide. I to je uzvišeni Allah azza wa dželle zadužio, znači, vjernicu time. I ne može biti čednost, ne može žena upotpuniti svoju čednost osim time, znači, da pokori se gospodaru azza wa dželle. Pa je najbolje, znači, druženje sa vjernicama i uzimanje njihovih iskustava, znači, i razgovor sa njima, znači da žena shvati da je kao čovjek koji ne klanja. Pa nekad klanja, pa nekad ne klanja. Sjedni sa razgovaraj sa ljudima koji klanjaju 5 vakata namaza. I vidi je li to ikakva tegoba. Nego naprotiv, to ti je olakšica. To znači tvoj život balansira. Pa je jer ja ne bih sada govorio da treba i terhiba, da treba poticaje i plašenje. Ako bismo govorili hadise koji govore o zabranama, znači, i da žena koja izlazi, znači, takva na ulicu, kakav je hukm i propis, bojim se da bi rekao nešto možda što bi nekome teško palo, ali su došli, znači, hadisi koji to osuđuju i koji idu čak do stepena prokletstva, pa, znači, ne bi sebi trebala osoba to dozvoliti, nego bi trebala, znači, nastojati da što prije, znači, riješi taj problem. Iako znamo da nam je efendija novotar, da li po njegovim djelima, da li moramo klanjati za njim. Braćo moje, ja bih vas zamolio da me pazite, dobro što ću kazati. Novotarije se dijele u dvije vrste. Imamo novotarije koje su u akidi i novotarije u fiku. Akaidske novotarije, to su ono gdje su motezile, gdje su šije, gdje su džehmije, murđije, haridžije i tako dalje. I to je čisto, toga je ehlusunne čist. To nema ništa. Imamo druge vrste novotarija, to su novotarije koje su novotarije u fiku. Zapamtite, nema ni jednog mezheba, a da neko nije prigovorio tom mezhebu iz drugih mezheba da je dotična stvar novotarija. To ne postoji. Pa su novotarije koje su određene stvari, koje nemaju udjela, znači, u tom akaidskom ubjeđenju, ne ulaze, znači, nikako u propis da čovjek posti zbog njega namaz. I za nekoga namaz, to nikako. I onda mi smatramo, što mi smatramo novotarijom? Možda ti smatraš određenu stvar novotarijom, a ta dotična stvar ima uporište u mezhebu. A imam stedi mezheb. Na primjer, dođete vi u džamiju, uči mu jezini kamet. I kaže, kad kameti salatu, kaže efendija, Allahu ekbar. I ovaj uči dalje, kad kameti salatu, Allahu ekbaru. I efendija napola i kameta, donio tekbir i klanja. Šta ćeš ti reći i zakazat ćeš? Ova efendija ne može ovoga mujezina ni sa sodom bikarbonom. Ne može ga smisliti. A da ga može smisliti, sačekao bi bar da završi, tako i kamet, pa bi donio tekbir. A to je po mezhebu. Kod Ebu Hanife po mezhebu je tako, da imam ne čeka kraj kameta. Ne ide to tek tako u novotarije. Nije problem, imam. Kažete, imam novotar. Šta se Ebu Hanifom? Pa pitanja gdje se ulema razišla i gdje ima ijtihad i gdje jedan od imama slijedi pravnu školu, iako ne imala argumenta, neće se to tek tako jednostavno karakterizirati kao bidat i bježati od čovjeka zbog toga. Bidat je ono što nema osnove ni u mezhebu i bidati su tradicija, to ne može znači ući pod kapu šerijata nikako. Tradicija koja nema osnove pa se želi uklopiti u vjeru, to je drugo. Međutim, pitanja koja su vezana, znači, mi smo klanjali, živjeli smo u Jordanu i ubijeđen sam da je kunut na sabahu bidat.
kao što kažu hanefijski učinjaci, malikijski, ambelijski. Ali smo klanjali za naši imama i svi šejhovi kod koji smo učili od učenika šejh Albanija i sam šejh Albanija kao svjetlo sunneta ome vremenu govorio, kaže, ako se za imama dignu ruke, kaže, amina je za njih. Pa je, znači, pitanje, znači, novotarija, znači, treba definisati, treba, ili za treba sjest, treba razgovarati, pa ponekad mogu biti ubjeđenja različita. Ako se radi o novotariji koja je o akaidu, to je opasno i to je drugačije, a pitanja, znači, koja su fikske prirode, ona su fleksibilnija i neće, znači, utjecati nikako na ispravno, znači, namaza iza nekoga. Jeste. Da li je ispravno klanjati farz nekog namaza u autu? Namaz, stajanje u namazu je rukn namaza. Da čovjek staji, stoji, znači to je kijam, taj je rukn namaza. I čovjek ne smije taj rukn ostaviti osim kad ima, znači, validan razlog ispravan šerijatski. Hanefijski učenjaci, imame Srhasi u svom Mebsut, to je najveće djelo hanefijskog fika, kaže čovjek kada klanja u lađi, mora klanjati stojeći, na lađi. Osim, kaže, da ne zna plivat i da se boji, postoje, je li tako, relevantni pokazatelj da se može prevrnuti, da ode u more, kaže onda će klanjati sljedeći, drugačije neće. Pa čovjek ne može klanjati u autu. Farsa ne može klanjati u autu. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, bi klanjao vitr na jahalici, a klanjao bi farz, sišao bi sa jahalice i klanjao kako došlo u hadisu Ibn Omara kod Buharije. Pa ne može se, znači, klanjati farz u autu. I dobro, šta je čovjek? Kaže na polju, dobro, malo, šak, hajmo ovako, ti stao u autu, na polju malo i kiša rosi, malo kiša pada. Fino. Radiš na bauštelu. 8 sati kiša pada, nikad šefu, nisi rekao šefe, imaš očivolu. Znači da pada. A kad trebaš 2 minute, 2 rekiata da klanjaš podne namaza na polju, to ti je problematično, od toga praviš tragediju i tražiš nekakve olakšice, a tamo možeš sa nekakvom kabanicom i odjelom specijalnim raditi na minus 8 sati, 10 sati, nije problematično. Kada je u pitanju dunjaluk, sve žrtvuješ, a kada je u pitanju čovjekova, vjera čovjek, to je pogrešno. Izađeš iz auta, klanjaš 2 rekiata ili 3, eventualno tako, farza. Znači, ne smije se ostavljati, znači, ruk namaza osim iz opravdanog razloga. A opravdani razlog da se čovjek boji neprijatelja, da se stao tu, da ti neko može nauditi, da može, znači, biti problema, da si bolestan, da ne možeš izaći iz auta i slično tome, ili ti je veliko opterećenje, a to čovjek zdrav ne treba, znači, nikako da... Da li je dozvoljeno staviti surmu muškarca radi ljepšavanja? Islamski učenjaci se razilaze. Ispravno je mišljenje, da ne duljimo sada, ispravno je mišljenje da muškarac ne stavlja surmu radi uljepšavanja, nego stavlja radi liječenja. Ismid, ta surma koja uteže oko kada čovjek obnevidi, to je radi liječenja, a nije radi uljepšavanja. To je, znači, onako zaključak mišljenja islamskih učenjaka po tom pitanju, a može čovjek, može biti problem, ti staviš sebi surmu i neko te sa leđa saleti da te pita jesi li slobodna. Kada se kući klanja zajedno sa hanumom vakat, da li se uči na dova subhanake naglas ili je uči svako za sebe? Da li se ima dužan učiti svaki rekat glasno, da li je hanuma mora čekati dok ja predam selam, pa i ona? Pa dobro, ako je ovo namaz u džematu, onda logično. Čovjek, ako je namaz na kome se uči naglas, učiš fatihu i suru, a ako je podne ili kindija, učiš u sebi, a subhanake se uvijek uči u sebi. Tu nema razilaženja, znači, među učenjacima, da subhanake, znači, ili dova prije toga uči uvijek u sebi, jesno. A žena čeka kada muž, znači, predaje selam, ona nakon toga onda predaje, jesno. Ovo je sve bilo.
Koji je stav dovođenja male djece u džamiju i na predavanja koja plaću? Pa vidite ovaj, što se tiče djece, djecu treba dovoditi u džamiju, znači kada djeca znaju, shvataju i razumiju. Ne treba dovoditi malu djecu u džamiju da ometaju klanjači. A dovedi dijete u džamiju prije između namaza, pokaži mu džamiju, ovdje je mihrab, ovo je, znači da i skače malo po džamiji nije problematično, ali u vrijeme namaza ne treba, znači, ovaj dovoditi djecu koja će ometati klanjače, naravno ako dijete može biti mirno, nije problematično, ali ako će ometati klanjače, to ne treba, a naravno i na predavanje isto tako, jer znači ljudi su došli s ciljem da nešto čuju, dijete malo neće ovaj time ništa, znači, nego ometati, znači, one koji čuju. Pa je ovaj ometanje, znači, na predavanjima, ne bi se to trebalo dešavati i bolje ne dovoditi djeca, znači, u džamije. Mogu li raditi potiranje po čarapama na poslu? Mi je teško skidati, to je abdestio. Ako bih na ranije uzeo abdest, potrao po čarapama, da li mi je ispravno? Dobro. Potiranje po čarapama je, braće, pitanje koga se ulema razilazi. Kod hanefijskih učinjaka nema potiranja po čarapama. U hanefijskoj pravnoj školi se ne može potirati po čarapama. Oni su, znači, hanefijski učinjaci imaju pravila koje postavljaju pitanje vezane za mjeste. Drugi učinjaci kažu može se potirati po čarapama i Imam Ahmed spominje, i to spominje Ibn Munzir, da se od osama sahaba prenosi potiranje po čarapama i Ibn Kajim u svome dijelu Tehzibu Sunen dodaje još četverica sahaba koji su potirali po čarapama. Tako da je potiranje po čarapama olakšica koja je dozvoljena ovaj, i nema u tome, ako Bog da nikakve smetnje, ima hadis kod Tirmizije da je poslanik sa samim potirao po čarapama. Međutim, taj hadis je po svemu sudeći, on je hadis El Mugire ibn Šobe, a to je njegova, znači to je njegovo polje. On je tu bio najučeniji od ashaba po pitanju potiranja po mestama. Isti hadis je došao kod Buhari i kod Muslima, kaže se potiranje po mestama, a ne po šta po čarapama. Kod Tirmizije se kaže po čarapama, pa ispravan Buhari je kod Muslima ovaj rivajet, a taj kod Tirmizije je slab. Iako ga šejh Albani ocjenio ispravnim, ali ispravnije je ono što kažu velikani ummeta, da se to odnosi na mestve. Ali je došlo potiranje po čarapama od ashaba. I to je olakšica za čovjeka potiranje, pa nema smetnje, znači, da se potire po čarapama. Ovaj. Ali je pitanje šta? Fikske prirode. Ja imam jednog moga brata Daju, neću vam spominjati ime, nemam ingerencije, on ne potire po čarapama. I nas dvojica uđemo skupo obdesanu. Ja potarem, on ne potare. Znači, drag mi je ništa manje od mog rođenog brata. Nikakve razlike ne. To je pitanje koga se ulema razišla. Ti si uzeo jedno mišljenje, ovo uzeo drugo mišljenje, stav učenjaka, pitanje hadisa, ispravnost njegove, pitanje prakse ashaba i tako dalje. Znači, ta pitanja ne smiju, znači, biti samo ovaj razlogom razilaženja među ljudima, a budući da je meni postavio pitanje, inša Allah, da dozvolim potirati počarapu. Da li mogu učiti transkripciju Kur'ana? Imam cijeli Kur'an u transkripciji na latinici, a znači, na latinici napisan Kur'an. Znam da je ispravnije učiti arapski, ali trenutno mogu učiti na ovaj način. Zabranjeno je. Zabranjeno učiti Kur'an na transkripciji. To je zabranjeno. To su islamski učenjaci okarakterizirali zabranjenim haramom i imamo jednu disertaciju, danas je napisana na našem, na arapskom jeziku, o zabrani toga. I ja sam spominjao to u hađu, pitanje u knjizi o hađu, možete pogledati, imate tamo, znači, o učenju kur'anskih dova, kada smo pisali, to smo dole napominjali u fusnotama, da je to ulema, da to ulema smatra haramom. Da se kur'anski jezik, da pišeš elif, la, mim, zali, kel, kitabu, to je zabranjeno. To se ne smije raditi. Prevedi, nije problem. Uči na arapskom, nije problem. Ali da pišeš na svome maternjem jeziku arapske riječi, da i tako čitaš, to ne smije. Jer to je iskrivljivanje Allahov govora. To ne smije. I zato savjetujem svima vama da dolazite u džamiju da učite kuransko pismo. Zašto imamo džamije i zašto imamo pouku i zašto imamo ovaj, da nas neko pouči, nego tako da ne bi nikome savjetio da to čini, to nije dozvoljeno. Šta ću raditi? Čitaj prevod, nemoj čitati transkripcije na takav način.
Mogu li doklanjam gledati u listu ispisano u ajetima Kur'ana i klanjati na sunnetima? Nema smetnje. Osoba koja ne zna dova, nije naučio, teško pamti, nije problem da stavi nešto i da gleda. Neka samo to ne lista. Jer ti pokreti rukom su dodatni pokreti, a došlo je u hadisu kod imama Muslima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao uskunu fi sala, budite, kaže, mirni u namazu. A to prevrtanje listova, to znači je oponira toj mirnoći koja bi trebala biti u namazu. Pa da čovjek sebi napiše i da gleda i da čita, to nije problematično, namaz će biti ispravan. Kad bi to čak uradio na farzu, ne bi kazao da je namaz pokvaren. Ako ne zna i na farzu kad bi to uradio dok se nauči, nije problematično. Bitno je da razmišljaš o svome namazu i da klanjaš i da se učiš i da ideš u tom pravcu. Pa tamo kad je sebi napisao, nikakav problem nije. Bitno je, znači, da čovjek obavi namaz. To je. Uzvišeni Allah nagradi doktora Safita. Meni, braći, još ostaje samo da vas poselam i da vas pozovim, ako bude, i na sljedeći mjesec, na sljedeće predavanje, zadnja sreda u mjesecu. Eto, selam alaikum.